أشرف العرب والعجم أشرف العرب والعجم خير من يمشي على خير من يمشي على قدم باسط المعروف جامع. Ja sam pojašnjavao jedan puta o džamijama koje nisu zaokrenute prema kibli. Jedan brat je slušao moj govor, ali je našao fetve određenih daija, Bosni ovdje, koji su dali svoje govore po tom pitanju. Pa se našao u dvomici čovjek. Pa me je nazvao neki dan. Pa sam mu ja telefonom pojasnio i on me zamolio, kaže, volio bi da se to napiše, da se to stavi, da se to... Ja sam rekao, ja nemam vremena za to. Pa je zamolio da se to na predavanju ovdje pojasni, pošto brat nije odavde. Pa, bi'idni Allahi ta'ala, mi ćemo nakratko samo, inša Allahu ta'ala, da to pojasnimo. O čemu se radi, braćo? Naime, ovo je omen poslao, znači, poslao mi je tri papira, neke govori između ostaloga. Pitanje glasilo, neću spominjati ni ime daje koji je dao odgovor, ali gledat ćemo da što decidnije ovo pojasnimo. Radi se znači o džami koja je pogrešno usmjerena od kible za 30 stepeni. Pa je pitao da li se može klanjati ne u dvomici tamo vamo. I između ostaloga, shodno govoru ovome, on je odgovorio, ukoliko je manje od 45 stepeni, može se klanjati. Ukoliko je manje od 45 stepeni, može se klanjati, ali opet se razgovarajte vi sa predstavnicima tamo. Braćo draga, ovo se nikako ne može složiti. O čemu se radi? Kaže Allah dželle šanuhu, Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, "Fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram." O Muhammede, kada budeš htio klanjati, okreni lice svoje prema Mesdžidul Haram. Šatr ovde znači po ispravnom stavu prema. Iako imamo mi više značenja, znači ove riječi. Između ostalog može znači polovica. Pola. Kao što došlo u hadisu, je kaže se tuhuru šatru min al iman. Kaže, ili šatru al iman, kaže, čistoća je polovica šatr imana. Kaže, ovdje Allah Đelešanu, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطُرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامُ. Okreni svoje lice prema mesjidu l-haramu. U redu? وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّ وَجُوهَكُمْ شَطُرَ. I gdje god vi bili se navazili, kada budete htjeli klanjati i obaviti namaz, okrenite svoje lice prema Mesdžidul Haram, ne svoje uho, ne svoj obraz, svoje lice prema Mesdžidul Haram. Dobro, iz ovih ajeta jasno se vidi šta da je naređeno Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i muslimanima. Kada budu htjeli da obave namaz, da se moraju prije samog obavljanja namaza šta usmjeriti prema kibli. Da bi ti znači obavio namaz, moraš se prije nego što zanijeti Allahu Ekbar, da šta da se usmjeriš prema kibli. Dobro, usmjeri se prema kibli, da li znači da moramo istraživati gdje se nalazi? Neophodno. Pa je, zato svi sami učenjaci uzeli da je usmjeravanje ili okretanje prema kibli od uvjeta ispravnosti namaza. Kao što je i abdest ili čistoća od uvjeta ispravnosti namaza. Dobro, ako se dogodi da čovjek uzme abdest kompletan, pazite, dobro, uzeo sam abdest, oprao sam sve, ali nisam oprao samo dole stopalo lijevo koliko za jedan dirhem, jednu novčanicu. I klanjao sam. Hoće mi biti ispravan namaz? A? Jedna novčanica, šta ima tu? Sve sam oprao. Samo jednu malkicu ovdje nisam imao krugić. Klanjao sam. Hoće mi biti ispravan namaz? Neće. Dobro, ako sam uzeo tejemum sa prašinu, a imam vode pa sam klanjao, hoće mi biti ispravan namaz? Neće. Dakle, opasna stvar. Dobro. Ako sam klanjao u nečistoj odjeći, neđes na meni pun, ili dio, je li mi ispravan namaz? Ili na mjestu koje nije čisto. Ili sam klanjao, da mi oprostite, braćo, imam odjeću vama, odjeća da klanjam, da mi oprostite nag. Bez odjeće. Je li ispravan namaz? Jok. O čemu se sad radi? Također su stavili da je okretanje prema kibli
od uvjeta ispravnosti namaza. Dobro, kako ste učinili da mi, ako ostavim nešto malo od abdesta ne operem, da mi namaz ne bude ispravan? Ili ako se ne zagrnem odjećima imam je, da mi namaz ne bude ispravan? A ako profulam kiblu za 33 stepena, da mi namaz bude ispravan? A ja znam da je profulano, odakle? Nije obraćao tek tako onako rečeno. Naprotiv, oni kažu, između ostaloga dokaz nama tome jeste hadis koji bilježi imam u Tirmizi u svome sunanu i ostalje, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ma bejna al-mashriqi wal-maghribi qibla." Kaže, kibla je između istoka i zapada. Kibla je između istoka i zapada. Kod nas je istok vamo, je li tako? Je li tako? Zapad nam je vamo. Evo ovako. Sodom hadithu, jedni su otišli toliko, pa su rekli, sodom hadithu kaže, ako se ja okrenem, ha ovako, namaz mi je ispravan. Jer mi je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je kibla između istoka i zapada. Odnosno, u sve ovo sada, kako god se okrenem, namaz mi je ispravan. Dobro, ako ti ja dođem i kažem, pogriješio si za 200 km, nema veze, ja gledam hadis, ne gledam 200 km. Ovo, braćo, nikako treba. Sad ćete da vidite. Dobro? Kaže imam u Bejhaki, nakon što je naveo ovaj rivajet, kaže, ovo je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, gdje je bio? U Mekki ili Medini? Medini. Za stanovnike Medine, kaže, ovo važi. U rivajetu koji bilježi onaj u Ad-Du'afa Hafidu Qajli, kaže se li ehli li raqi. Da je ovo, ma bejne el mešraqi vol magrebi qibetu li ehli li raq, kaže za stanovnike Iraka. Vi sad kad uzmete kartu, ovo kaže imam Bejhaki, ovo kaže jeste važi za stanovnike Medine. U ovom rivajetu, sad ću malo kasnije reći, oni svi su slabi. Kada za stanovnike Iraka. Uzmite sada Medinu. Na odnosu na Meku tačno dođe na jug. Medina na Meku tačno na jug dolazi. Dobro. Pazite sada. Ma bejne el mešriqi wal magribi qibletun. Kaže, između istoka i zapada jeste qibla. Šta je između istoka i zapada? Koja strana? Jug. Evo ga. Kaže, između istoka i između zapada vam je kibla. To je rekao stanovnicima Medine. Odnosno, okrenite se prema jugu, tam je vaša kibla. Braćo, sad uzmite na kartu ili uzmite na na Google tamo i šta ja znam, naćete da kibla, odnosno Meka, na Medinu se tačno na jugu dole odnosi. Odnosno, vali samo za koga? Za Medinlije. Dobro, sad će neko reći, zašto nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vaša kibla je na jugu? Ako bih ja vama sada rekao, primjer radi, da nismo pokazali sada, gdje se nalazi jug, mnogi od vas ne bi znali gdje se nalazi jug, jel tako? Ali kad bi vam rekao gdje je istok, ti bi rekao jednog dole, zašto, sunce izlazi. Gdje je zapad? Tamo sunce zalazi. E, što ti je između istoka i zapada, to je ovo, tu ti je kibla. Dobro, što mi je dokaz tome? Dokaz tome jeste rivajet koji bilježi imam Buharu, sume sahihu, imam Muslim i ostali, da je Allah poslanik sa osam, kad je došao u Meku nakon oslobođenja, ušao u Kaabu, unutra, izašao iz nje, zatim klanjao, kaže, fa reka rekatejni, pa je, kaže, klanjao dva rekate, fa kal, hadihi l'kible, hadihi l'kible. Pa je, kaže, rekao, ovo je, kaže, kibla. Ovo je, kaže, kibla. Razumijete? Ko je kibla? Bejtullah. Ona, Allahova kuća, to, on je rekao, hadihi l'kible. Izašao je iz, bio unutra Kabe. Pa je izašao iz Kabe van, pa je klanjao, kaže, dva rekata. Kaže, rekatejni u rivajetu. Fasalla rekatejni u drugom rivajetu. Pa je, kaže, klanjao šta? Dva rekata. Prema čemu? Okrenut prema kibli. Zatim je, kaže, rekao, hadihil kible, ovo je, kaže, kibla. Što znači šta? Moram se maksimalno potruditi da tu moju kiblu ja pronađem. Dobro. Ovaj rivajet, nažalost, braćo moja draga, po ovome hadisu gotovo rade svi pravnici i postupaju po njemu. I kad čitate fetve, i kad čitate govore u knjigama fiqha, kažu, ma bejne mašreqa wal magribi qibla, kaže, što je između istoka i zapada je kibla, što je između istoka i zapada je kibla, sve se ovo ponavlja. Međutim, niko niti je decidno ga razumije na ovaj način, osim mali broj islamskih učenjaka, niti su obradili sami hadith. Imamo Tirmizi, nakon što je naveo ovaj hadith, kaže, između ostaloga, jedan od prenosilaca, kaže,
pregovorima zbog njega i slabosti, zatim on dolazi sa drugim rivajetom. Međutim, Ibn Abi Hatim al-Razi, Ebu Hatim al-Razi u Ilalu i također Dalekutni su pregovorili na oba dva rivajeta. Naprotiv, oni kažu, samo je došlo nama od Omera ovaj govor ispravan. Ne od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nego Omera. Čak i da se mi sjetimo, sjedinimo, džedele što kažu, brez da ne bi raspravljali, da je govor ispravna poslanika sallallahu alejhi ve selleme, opet se razumije na ovaj način. Na način kakav? Da je znači između onaj ma bejn el mašriqi wal magribi qibla, znači na jugu. Dobro, odmah je to između ostaloga pregovorila druga islam, grupa islamskih učenjaka. Dobro kažu, ako je tako da je između, kaže, istoka i zapada kibla, ko što vi tvrdite, ha? Šta je sa stanovnicima Jemena? Jer Jemencima, braćo drago, oni su ispod kibli, dole Mekke, dio Jemena. Njima dođe istok na desnoj strani, a zapad im dođe na lijevoj strani. Jug im dođe iza, a kibla im dođe ovako, na ovu stranu. A sjever im dođe gore. Kako? Ne, ovo se odnosi samo na stanovnike Medine i na one koji su u tome pasu, što bi mi rekli. Svi ostali drugi moraju da traže svoju kiblu. Svoju kiblu. I nema sada kaže, e sada. Kažu, dobro sada. Jedni kažu i oni ovdje kaže, ako je do 45 stepeni, more. Ako je do 45, sad je dokaz do 45 stepeni ispravno. Dobro, šta ako je 39 i pol? Kompas, usula, badana. Ako je 41 ili 40,2, šta je onda? Dobro, vi znate da u nas ovdje na džamija, braćo, odstupa samo nekoliko stepeni. Na 3000 km se nabralo preko, pasite, ovo je najmanje, ovo je računanje, preko 300 km. 3000 vazdušne linije. Preko 300 km, od 350 do 500 km se radi. Profulana kibla. Umjesto da se okreće prema Mekki, okreće se prema Rijadu ili Medini. Je li ovo traženo od nas? Kažu Šafije, između ostaloga, neophodno je, u medem njihov, da kaže se prilikom onaj okretanja prema kibli, sam njen centar pogodi. Dobro, šta ovo sad znači? To znači da mora postojati kod muslimana jedna grupa ljudi koji dobro znaju da odrede tačno gdje se kibla nalazi. Vi mislite sada, to nije bilo prisutno prije, sad su sprave, ne braćo. Jedan od islamskih učenjaka, Kajrovani, je napisao dijelo maksuzil na ovu tematiku. O određivanju kible, obaveznosti određivanja kible, oni su tada određivani, njegova tematika gdje on govori, preko ili pomoću zvijezda. Nisu dozvoljavali ili on ne dozvoljava da se gradi džamija, osim ako ne dođe ljudi, stručnjaci na to, potom pitanje da tačno odredi njezin smjer. A neko od nas nađe se džamijski obrat, tri čovjeka i kaže ovako ćemo. Zatim šta se događa? Događalo se, braćo, i ovo svi kažu kad se govori o ovoj meseli u knjigama, kažu ako se napravi prva džamija u selu ili gradu, sve ostale džamije se grade mahom po njoj. Treći problem imate u Africi. Kažu veliki broj džamija u Tunisu, u Egiptu i ostalim, je okrenut, braćo, južno. Treba da okrenut vamo gore, oni su okrenuli dole južno. Rasprava je bila u Tunisu i u Alžiru i ostalim. Šta da se sada radi? Da li da se preusmjeravaju, da se ruše i tako dalje? Pa su jedni rekli, kaže, pa tako su klanjali tabeini. Znači, prve generacije muslimana su tako klanjale, bolje od nas, namaz im je ispravan, kaže, a što da mi mijenjamo? Je li ovo opravdano? Nije opravdano. Zbog čega? Naime, kaže se, ukoliko se ustanovi da je insan bio okrenut pogrešno prema kibli, 40 godina da je klanjao pogrešno, zatim mu se donese dokaz bajan, ustanovi se da je klanjao u pogrešnom smjeru, na njemu je, kaže, da se okrene onaj smjer koji je onaj određen. Dobro. I mu namaz ispravan, kažu namaz ispravan. Zašto? Zato što on nije znao. On se okrenuo gdje on smatruo da je ispravan. A šta ako ponovo bude ustrajao da klanja u pogrešnom smjeru? Je li namaz ispravan ili nije? Jok, ko svi islamski učenjaka. Zašto? Jer je došla bejina, došao ti je dokaz da si u pogrešnome smjeru okrenut. Hoću ja i dalje. Idi. Zamislite sada. Ovo je brdo. Mi imamo vamo sada džamiju, hoćemo da radimo. I napravili smo džamiju. Ovdje je sada kibla. Kaba. Iza nas, između nas i nje planina. Brdo ogromno. I mi smo sada ištihadili vamo na ovoj strani i odredili smo da nam je smjer ovako. I klanjali smo tako. 5 godina.
Dok se nije jedan od nas popio jedan put, de, čekali, ime smo profulali, i popne se čovjek napredo. Mi dol klanjamo, kaže ono, ej ljudi, vi ste se okrenili ovako, ali ja vidim kiblu, vidim Kabu, evo je ovako. Mi kažemo, i dalje ćemo mi ovako. I malo ovo, braćo, posvađamo se razuma. Kažu islamski učenjaci, ako čovjek ne može da odredi kiblu gdje se nalazi, na njem je da će tihadi traži je. I da klanja tamo gdje je ubijeđen da se ona nalazi. Gdje misli da je. Tako da ne, ne gdje misli. Znači da i čtiha da traži, pita, iščitava, traži, a ovako je, sigurno ovako. I ti si ubijeđen da je tako. U redu. Ali kad ti dođe spoznaja da si pogriješio i kibla ti se nalazi za 15-50 stepeni, recimo u drugu smjer, na tebi je da šta? Da promijeniš svoju rotaciju. A to je. Ovo je govor isprava. Međutim, da ti i dalje ostaneš u suprotnom smjeru gdje fališ kiblu za... Znate, braća moja draga, šta znači da 30 stepeni? Ti si promašio kiblu, Allah zna da je gotov za 1000. Od 700 pa naprijed kilometara. Pa ljudi, kršćani nam se smiju. I smijavaju se za nama. Kaže, neophodno da se kaže, neću mi nova kiblu, dobro. Ma kaže, oni su prema Japanu rencali jer. Jer bi prema doli Južnoj Africi. Zato je neophodno kada se rade vjerski objekti, odnosno džamije, da mora da bude komisija i to stručnjaci po toj tematici. Jer vi, braćo, znate da islamski učenjaci prije da nisu dozvoljavali da se mesdžidi grade bez obzira. Nisu dozvoljavali tek tako da se rade džamije. Naprotiv, pogotovo da se džume klanjaju u više džamije. To je bila opasna mesela kod islamskih učenjaka. Da u jednom gradu klanja se u 10 džamije, ili 15, ili 20. Kao što je danas normalna stvar. Pa ne, prije zašto? Zato što namjesnik halife drži hudbu, zato što ti dođeš, klanjaš iza njega. A, vidimo, ne klanjaš iza njega kod nas, je ti odmah novotar. Ako i muslimanom. A danas svaki hoće da ima svoju džamiju da klanja u njoj. Primjera. Upitan ima Mahmed, kako se navodi u Mesailu. Ima Mahmed je zastupao stav ovakav, kad je upitan o tome, kaže, ma bejn el mašrika wal magrib kibla. Kaže, što je između istoka i zapada, to je kibla. Ne zanima, nije se onaj previše oslanjao na proračune ili izračune. Ovo je on zastupao. Ovo navodi Hafiz Abdulbera, ako se on u istitkav. Međutim, našao se u Mesailu od njega, kao on kaže sam, u Bagdadu kad sam bio, kaže, klanjali smo, kaže, prema desnoj strani. Pa nakladno, kaže, smo promijenili, kaže, pa smo išli, kaže, malo na manje, na lijevo, ili obrnuto bilo. Znači, šta su ustanovili da je bila pogrešna? Pa zatim su, kaže, okrenuli. Dobro, ali isto također on kaže, dobro, kaže, kibla između istoka i zapada, ali kaže, neophodno, en je taharra kible. Da čovjek kaže šta, potrudi se da odredi tačno gdje mu se kibla nalazi. Također oni se pravdaju i kažu, dobro, kaže, ako budu ljudi klanjali u safu, saf dugačak 100 metara, recimo mi sad odse po safama, a? I imam se stavi kako treba. Saf onaj tamo gore je sigurno promašen, zadnji čovjek, je li tako? Yes. Ako imam pogodio Kabu, a? Kabu ako je pogodio Kiblu, onaj tamo je sigurno promašio. Ali ova greška je mala ili je ogromna? Minimalna, mizerna. Zašto? Jer je to velika, onaj, što bi rekli moji, razdaljina, tako da ne igra velike uloge po tom pitanju. Stoga je neophodno, braćo moja draga, kad se raduje stvarima, da musliman vodi računa o ispravnosti Kible. Gdje mu je Kibla? Ko što se naučio mnogi stvarima, nauči se ovim, pogotovo u današnjem vremenu, kad je s lahkoćom lahko orijentisati se i nas. Naprotiv, braćo moja draga, naprotiv. Imate nekoliko stvari, mi smo govorili o tome. Kako da se odredi? Imate kibla sahat. Kibla sahat vam, braćo moja draga, imate danas izračeno tačno kad je sunce iznad Mekke. Taj moment se sunce tačno nalazi iznad Mekke. A ako se okreneš prema suncu u tom momentu, ti si pogodio, znači, ono što se traži od tebe. Jer mi smo od onih ko što kaže imamo Šafija i ostali da se mora pogoditi tačno središte Kaba, ajnul Kaba, kako oni kažu. Ne, jer je nemoguće to da se dogodi. Ali mora se strana odrediti, mora se. Kako kaže Mustafa Adavi, mi smo, kaže, od onih koji kažu mora se upola stepena ili u stepen da pogodi. Jok, mi smo ti. Ali se šta traži od nas? Maksimalno da se odredi pravac da bude mi tačan. A ne da promašni za 100 km, za 20, za 50. Zato se ovdje kaže šta? Da se onaj, može se s lahkoćom odrediti kibla. Sunce tačno je iznad Mekke kad je bude kibla sahat. On je odistan od vremenskog perioda.
ljeto, zima i tako dalje. Najtačnije kada je sa 17. juli u 11 sati 26 po bosanskom vremenu biva sunce tačno izdan beke. Najtačnije, najpreciznije. I ostali su dani proračunati. Ali ovo je vrijeme kažu kada je točno, točno izdan beke. Ja sam dan nakon toga jednu džamija kontrolisao i promašana je za dobar veliki dio. Primjer, sutri dan odmah, znači 11 sati i 25 minuta je bilo, ili 25 i po. Nije bila velika razlika. Ali za svaki dan postoji, znači, kibla sat, kada je sunce tačno, neke proračunato danas na kompjuteru, sve to može dobiti. I okrijed, dođi tada i pogledaj gdje se sunce nalazi. Uzmi štap od 2 metra ili 3, u vajser vagu ga stavi, gdje padne senka od štapa, zacrtaj liniju, slobodno znaj da je u suprotnom smjeru od sjenke kibla. I ako bi tako je pogodili, ni jedna džamija ne bi bila pogrešno usmjena u Bosni ovdje, niti nigdje drugdje. Dobro, ovo važi samo znači za ono područje gdje je sunce toga dana vidljivo. Tamo gdje je noć, naravno to ne važi, važi za njihar, onaj kada bude sunce vidljivo kod njih. Zatim postoji, između ostalo, imate danas na Google, šta ja znam, tamo Maksuz ili Kibla lokator, tamo vam odredi, iako je tamo postoji mogućnost nepreciznosti, islamski učenjaci su o ovome govorili, ali ona minimalna. Nepreciznost minimalna, zato što su znači sastavljene, znači mapa je sastavljena iz više karti i tako dalje, snimaka, tako da mogućnost postoji greške, ali ona svedena na minimum i islamski učenjaci su određeni, dozvolili rad po njoj. I imate danas ovaj GPS, znači aparat koji vam određuje, znači točno gdje se kibla nalazi to bi rekli mi, u onim sekundama, jel? Također imate i kompas, mada kompas može biti nepravilno, znači na njega utječe određene stvari koje se nalaze u njegovoj blizini. Zna se točno, bar ovaj naš ovdje dio, točno jugoistočno je kibla odavde. Točno jugoistočno, baš točno jugoistočno odavde je kibla. I kad bi sve džamije bile tako okrenute, riješili se mnogi problema. Međutim, nisu. Zato neophodno jeste da se povede računa ovome, da im sam hoće da klanja, da budemo znači okrenuti. Jer je to od uvjeta ispravnosti namaz.